Rukometaši Aleksinca nalaze se u završnoj fazi priprema za početak takmičenja u prvoj regionalnoj ligi Istok. Iako su Aleksinčani prethodnu sezonu završili na posljednjem mjestu u ovom rangu, zbog reorganizacije u srpskom klubskom rukometu uspjeli su da sačuvaju prvoligaški status. U novu sezonu ulaze sa većim ambicijama i željom da opstanak u ligi više ne dovode u pitanje. Ja evo to mogu javno da kažem, to stvarno mislim, nama u fali jedan dobar pivotmen, da imamo dobrog pivotmena. Ja garantujem da bismo bili kandidati za prvo mesto, ovako pitanje je šta će biti, ali u svakom slučaju nemamo neki cilj da budemo da završimo na prvom mestu, ali potrudit ćemo se, naravno. Klub je pretrpeo promjene u igračkom sastavu, dosta rukometaša je napustilo Aleksinačkog prvoligaša, ali trener Stošić na raspolaganju ima i nove prvotimce od kojih se očekuju dobre partije u narednoj sezoni, kao i dobar broj mladih igrača. Ima ovdje ta 3-4 momka, taj kapiten Nisić, tu je taj mladi Ristić, tu je, znači ima 4-5, to su sve klinci po 16, 17, 18 godina. Ja ih ubacujem u tim i nadam se da, jer volim da ostavljam igrače iza sebe, u svakom slučaju nadam se da ću da ostavim bar 4-5 igrača koje će da nose narednih 10 godina Aleksinački rukomet. Sa trenerom Stošićem se znamo od ranije, još iz Železničara na Ise, na Isusa, ORK Niša, tako da sa njim imam dobru saradnju i dobru komunikaciju. Igrači su mladi, ekipa je mlada, jurimo taj opstanak u ligi. Ja se nadam da će to biti sa još nekim pojačanjem, 2-3 pojačanja, da će to bude kako treba do kraja sezona. Takmičenje u prvoj ligi Istok startuje 23. septembra, a rukometni klub Aleksinac će do tada biti potpuno spreman za izazove koji im predstoje.